da nam se obrati sa par prigodnih riječi. Dragi prijatelji Marijana, dragi sugrađani, želim vam dobrodošlicu na ovogodišnji dan Marijana u ime javne ustanove Park Šume Marijan. Htjeli smo, kao i svi vi, ja se nadam, organizirati to na uobičajeni datum 9. svibnja, međutim, vrijeme nas je omelo tada, a evo, valjda neće sada, ja? Htjeli smo to organizirati na uobičajeni datum na samome Marijanu, međutim, znate da je situacija sanacija Marijana u tijeku, tako da nije sigurno za sudionike te proslave da budemo na Marijanu. Pošast potkornjaka, znate i sami, ta svjetska pošast, moderni karcinom šuma, uzrakovao je bolest našega bisera, našega simbola, grada, naše Marijanske šume, koja je u prošlosti, ako ćemo gledati unazad, bila izložena raznim problemima, ali znamo svi da Marijan je bio i ostao iza tih situacija uvijek jači i zeleniji. Jer Split bez Marijana, znamo, nije Split. Javna ustanova je usporena u svim svojim akcijama i planovima koje je imala ove godine zbog te sanacije. Međutim, kroz redovan rad, kroz održavanja, kroz projekt Marijan Brdo prošlosti, Oaza budućnosti, sada je u tijeku, dakle, revitalizacija komunalne opreme nove na Marijanu kroz ovaj projekt Euro koji imamo. Dobit će Marijan, obogaćen će biti novim sadržajima, kroz nove trim staze, kroz nove projektirane biciklističke staze koje će tu biti. Dakle, bit će i revitalizacija kućica i botaničkog vrta, tako da Marijan iz ovoga bi trebao svakako izaći sa jednom novom ponudom za vas, sve sugrađane našega dragoga grada. Dalje, ono najbitnije što je tu je plan gospodarenja koji će u mnogome učiniti novu vizuru šume, ja se nadam, prihvatljive za svih vas. Dugo očekivani u pripremi je plan upravljanja koji će obuhvaćati i prometnu studiju u okviru tog plana upravljanja. Međutim, ono što želim naglasiti, a to je najvažniji zadatak koji se stavlja pred nas, a to je novo pošumljavanje. Stoga, nadam se da ćemo sljedeću godinu ovaj dan dočekati na samome Marijanu, na Vidilici, na prvoj vodi, na dječjem gradu, kao što ste navikli, i u srcu novog pošumljenog Marijana. Evo, toliko od mene. Želim vam još jedan put dobrodošlicu, da se lijepo zabavite s ovim našim djecom koji su se potrudili napraviti program za vas i poslije našom grupom. A sada bih predao riječ našem pročelniku grada Splita za prosvjetu, šport i kulturu, gospodinu Mati Omaziću. Zdravi i veseli bili.